Opština Berane realizuje projekat pod nazivom Zelena ostrva koji se finansira u okviru poziva Evropske unije prekogranične saradnje Crna Gora-Albanija. Vrijednost projekta je oko €500.000 i realizuje se 30 mjeseci. Glavni aplikant na projektu je opština Berane, a partneri su Vis Albanija, Caritas Montenegro i opština Mali Sjemathi u Albaniji. U okviru ovog projekta realizujemo pilot aktivnost koja se tiče podjele kanti građanima koji će odvajati otpad na suvi i na mokri. U pilot projekat će biti uključeno 1000 građana, to jest 1000 domaćinstava, a bit će im podijeljeno 2000 kanti. Trenutno sprovodimo ovu aktivnost na način što organizujemo sastanke mjesnih zajednica u kojima vršimo podjelu kanti, nakon toga komunalno preduzeće i komunalna policija vrše podjelu na terenu. Trenutno mjesne zajednice koje su uključene su Novo naselje, Park i Pešca i ukoliko ostane dio kanti nepodijeljen, onda ćemo aktivnost proširiti na neke druge mjesne zajednice. Dakle, Novo naselje je mjesna zajednica koja je pokrivena u kompletu, trenutno se sprovodi aktivnost u mjesnoj zajednici Park i sljedeća mjesna zajednica u kojoj se realizuje aktivnost je mjesna zajednica Pešca.